بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه وعلى آله وصحبه وعلى آله وصحبه وعلى Gospodar naš, molimo te, počasti nas korisnim znanjem i počasti nas da se na najbolji mogući način koristimo na ono i čemu strasti i povučimo. Amin. Draga braćo, hvala Allahu za šanu, evo i dalje se družimo sa hadijskom zbirkom Rijadu Salehin, bašća čestitih Allahovih robova. Kažu da je jednog alima opitao njegov učenik kako, kaže, da se bavim onim što je bitno i kako da se ne bavim onim što me se ne tiče. Kaže, prvo znaj da će za svaku riječ kod Allaha Dželešanuhu odgovarati. Drugo znaj da ti smrt sigurno dolazi. Treće znaj da ti je glavni kapital dani, sedmice i mjeseci koje imaš. I četvrto znaj da je tvoja, da je jezik poput mreže. Može sa njim uloviti ili dobro ili, ne do Bog, uloviti ono što je loše. Ja vas zamolio, pošto imam Nevi i Rahmetullah Ali poznat bio po tome, da nikoga nikada ne bi odgovarao. Čak kad su mu ukrali, skinuo je džube da, dok se abdestio pred emevijskom džamijom, ukrali mu džube i bježi lopot. Kaže, imam nevi, kaže, brate, halalio sam ti, rec, primio sam. Jer kod njega je uvjet bio da primi se hedija. Jer razlika između primjene hedije i neprimjene, ja ti dadim nešto, kaže, primio sam toga hedije. Jer može biti plitan te u lopot. Kaže, rec, pita i mama nevi, a što si, kaže, rekao, poklonio sam. Kaže, zato da ga ne bi na sudnjem danu, ne bi Allah dao da se pokaje, da se vrati. Ja vas zamolio da se sjetimo tog velikana, pa ti govorim, daj mi raj, pa je tako. Ušli smo u novo poglavlje, Babu Emri, Bil Marufi, Vanehi, Anemunke, poglavlje naređivanja dobra i odvraćanja od zla. Možda jedna od hudbi koji se neki od vas sjećaju je hudba gdje sam vam citirao hadis Ebu Bekra radijallahu anhu, gdje je rekao, vi ljudi učite ajet, ja i vallavina amenu alaikum anfusakum, o vjernici i sebe pazite, la ja duru kum man dalle ide hdedejtu, vama neće navoditi onaj koji u zabludi ako ste vi na pravome putu. Kaže Ebu Bekr, kaže, vi ovaj ajet potpuno pogrešno tumačite. Kaže, kako pogrešno tumačite? Kaže, ja sam čuo Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kada je rekao letamurunna bil ma'ruf, ili ćete naređivati dobro, walatanhauna 'anil munkari, i odvraćati od zla. Au la yushikanna Allahu an ya'ummakum bi 'iqabihi, ili će vas Allah sve kazniti. To što si ti dobar, ako ne popravljaš situaciju, nisi napravio si prvi korak. Glavni korak je da to dobro koje Allah dželešanuhu tebi i meni dao, koje imamo, da ga širimo. I naređivanje dobra i odvraćanje od zla je toliko značajno da se u predajama kaže da kada ljudi ostavi ovu obavezu, naređivanje dobra i odvraćanje od zla, kaže, može se desiti da ih Allah sve kazni. I onda kod nas kažu, ima u bosanskom jeziku, kažu sa suhim i sirovo gori. Sa suhim i sirovo gori. Ne znači da ovaj ima ikakvu odgovornost, u smislu da on nešto loše učinio. Ali nije učinio dovoljno da loše, da se loše spriječi. Kaže se u jednoj predaji, kaže, thumme jedruhu hijarukum fela yustajabule. Kaže, može se desiti da belaj siđe zato što ste ostavili naređivanje dobra i odvraćanje od zla. I kaže, siđe belaj, a onda najbolji, najčestitiji, najpobožniji među vama uči je dovo, Allah neće da im primi dovo. I možda je ovo proces koji smo mi, nažalost, u velikoj mjeri zanemarili, svi zajedno, hvala Allah, ovo podsjećanje pred džumom. U svojoj porodici kad vidiš nešto što ne treba, prvo u srcu svome reci, ja rabi, ja nisam zadovoljan sa ti. Drugo, pokušaj svojim jezikom na lijep način kazati ljudi, nemojte da rušite svoja ahiret. Alhamdulillah, možete lijepo živjeti na dunjalu, ali nemate potrebe da rušite svoja ahiret. Meni treba da štitim vaš i dunjaluk i ahiret, ne samo da štitim vaš dunjaluk. Imam Nevi, kako je to njegov običaj, je na početku spomenuo kur'anski ajet koji govori o naređivanju dobro i odvraćanju od zla i kaže, hvala Allahu ta'ala, rekao uzvišeni Allah, وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّتُمْ يَدْعُونَ إِلَا الْحَيْرِ, neka bude skupina koja će pozivati dobro i odvraćati od zla. I ovdje imate minku,
kaže od vas, neki kažu o minkum je, kaže nek ima u svakom društvu određeni broj, kao treba nam inženjera da imamo dovoljno inženjera, treba nam ljekara da imamo dovoljno ljekara. I ako nemamo dovoljno, na primjer, inženjera ili ljekara, svi smo griješili zato što nismo obezbijedili stipendije i uslove da naša djeca završi tu školu i da mogu nam tu prazninu popuniti. Isto tako je naređivanje dobra i odvraćanje od zla. Ako nemaš dovoljno ljudi koji radi na tom polju, svi smo griješni. To isto kod dženaza na nas, jel? Ako niko ne klanja, ko je griješan? Svi. Ako klanja određeni broj muslimana, s koga je spala obaveza sa svih? Kaže drugo tumačenje, kaže neka bude, neka bude od vas u smislu, ne od vas ovo u smislu tebaid, dio, nego li teukid, kaže da se potvrdi. Kaže obavezno svi budite takvi. I kaže ulema, kaže svako u krugu koji mu je Allah povjerio. Allah ti je povjerio, sad imaš braću i sestri, imaš rodite, sad oženio se, imaš hanum, hanuma ima tebe. Jedno drugome naređujete, preporučujete, dobro, sutra imaš djecu, Allah ti je povjerio djecu. Imaš firmu gdje radiš, vidiš, imaš prostore u koje te Allah za dešanu uvodi, ti nastaviš maksimalno u svakom tom prostoru da narediš dobro i da odvratiš od zla. I kaže, gospodar, ulaike humul muflihun, oni su samo oni koji su uspjeli. Dakle, ovo humul muflihun, kažu u arapskom jeziku, kad kažeš oni su uspjeli, u prijevodima besima Korkuta se kaže oni su uspjeli. Ne, ne, ovo je samo su oni uspjeli. Jer jedno je kad kažem oni su uspjeli, pa može i drugi da je uspio. A kad kaže ne, samo su oni uspjeli. Znači, ako nisi takav, ne možeš nikad uspjeti. Najmanju ruku da čovjek ima ovo na umu. Kale ta'ala, zatim kaže gospodar, bili ste kuntum hajra umetin uhriđat li nas. Za ashave, plemente ashave, učenike Resulullaha, kaže bili ste najbolja, najbolja zajednica uhriđat li nas koju je Allah izveo pred ljude. I onda kaže u čemu je dobro? Te'murune bil ma'rufi, wa tenhevnanin munkeri, wa tu'minune billah. Njihovo dobro počiva u elementima, u strukturi, zašto su oni se podigli. Podigli su se zato što su naređivali dobro, zato što su odvraćali od zla i zato što su vjerovali u Allaha. Odnosno, vjerovali su Allaha u dubini svojih srca i duša i razuma, ali onda su to dobro, dobro širili. I kaže, ako želiš da budeš poput ashaba, danas imate često da nam se vratiti, pa slušamo Halid ibn Velid, slušamo Hazreti Omer. Sjeti se da Hazreti Omer rekao da je nekoj u ovci tamo pored rijeke bilo nešto, ja bi osjećao da sam ja odgovoran ako nisam uredio korito rijeke. Ali nije se vratio mi, vratio se nekim pričama. Ne daj osjećaj odgovornost. Naređivanje dobra i odvraćanje zla i vjerovanje u gospodara. Dalje kaže, gospodar hudi ila afu wa amur bil urfi wa adidani džahinin. Uzmi, kaže, uzmi blagost, budi blag. I to je suština. Ne može čovjek odgajati dokle god nema samilosti i milosti prema onome koga odgaja. Insan koji zloupotrebljava poziciju koju mi je Allah dao, udaljit će čovjek. Pitam onoga što si upisao u tu školu, djete što nisi u ovu školu. Pa kaže, otišao sam ono, kažu mi, pitam čovjeka kako, pa kaže, znaš kako je, kaže, s djecom tuđom. Pa kaže, znači to tuđa djeca, pa tvoje djete nije meni tuđe djete. Čak djete od nemuslimana nije mi tuđe djete, to je naše djete. To je djete naše čaši i naše države, u konačnici naše radnjavke. A kaže, u ovoj drugoj školi ja došao, kažu mi, sve su to naša djeca i tako hoćemo da ih tretiramo. Zato što je pristup, uzmi blagost i naređuj. Naređuj ovo urf, znači običaj, ono što je lijepo u jednom narodu, zato treba čuvati lijepe običaje. Vi znate da Birvaktile kaže kada izgori nekom je radnja ovdje u čaši, skupi se 20-30 ljudi iz čaši, onda dođu na sjelo kod njega i svako ostavi ispod šalteta, jel, određeni iznos. Da mu ne posuđuju novac, evo, ja ti dao, ne, ne. Stavi ispod šalteta, dođu, popiju kahu kod njega i odu. I kad se ono poradi, oporavi, izgorla mu radnja, popravi radnju, počne da radi. Zorni je to isto sjelo nakon godinu dana, 6 mjeseci, 2 godine i svakom je vrati onaj iznos ispod šalteta. Ako hoće da je uzmi. Jer u hadisima se kaže dva put posuđen novac i to da se ga u sadaku dao. I zato neko može, na primjer, imati 50 maraka koji posuđi, neko 50.000 ili 50 miliona, ne. Ali prema svom stanju. Wa arida na džahilin kaže nemoj se osvrtati na neznalice, ovo je problem. Obično se mi mjerimo u dunjaluku s onim koji ima više od nas, a u ahiretu s onim koji ima manje od nas. Neće mi, joj kako mu zavidim, svaki dan uči džuz Kur'ana na pamet. Joj kako mu zavidim, svaki dan se dakle. E, kako, mašala, kako auto ima, da mu vidiš kuće i koliko je. Dobro, ima
Hazreti Omer je znao zaplakat i kaže, strah me da ne budem od onih kojim Allah na dunjalku daje da se njihova dobra djela realiziraju. Šta? Kaže, dadnim sadaku, vrati mi se. I to kod nas ljudi očekuju, znači. Kaže, Hazreti Omer, strah me da ne bi bilo da nijem ništa tamo. Namaz, lijepo džumu, klanju, lijepo mi stanje, osjećam, subhanallah, kod da su mi se prsa otvorila od dobrati. Izađem tamo, lijepo se nešto desi. Ja rabi da to nije. Evo ti na dunjalku, lijepo ćeš se osjećati, rahat ćeš biti. A kad kod mene dođeš, nećeš imati ništa. I zato je džahil onaj koji ne zna Allah. Ne zna li se onaj koji ne zna Allah. A alim je, bez obzira koje diplome imao, alim može biti samo onaj koji zna Allah. Ako ne zna Allah, on je ne zna se. Makar imao, ne znam kakve diplome. Dalje kaže, van mu'minuna, van mu'minatu, ba'uhum, aulijau, ba'uhum. Kaže, vjernici, vjernice su jedni drugi na zaštitnici. To treba gledati prema svojim hanumama i prema. Ba'uhum, aulijau, ba'uhum, kaže, jedni su drugima zaštitnici. I dalje kaže, gospodar, jedan runa bil ma'rufi, ujen hamnan munker. Kako štitimo jedni druge? Kaže, naređuju dobre i odvraćaju od zla. I ovdje bih vas zamolio, čitav ovo, jel te razmišljam, o jednom fenomenu. Mi smo upali u takvu rupu, gledam sebe prvo. Da naše probleme su napravile neke generacije ranije, ali ješće i neke sljedeće generacije. I stalno imamo, jel, stalno imamo takvu situaciju. Kad kažeš što je takva stvarna, to su. A kažeš ko će riješiti? Šta ćemo mi? Šta ćemo mi? Koja je moja i tvoja uloga? I blagovi onome, zapamtite, draga braća, blagovi onome koga Allah dadne da bude da uključa vrata dobro. I to je dovat, kaže. Allahumma ja'alna mafatiha al-khayr. Ja Rabbi, učini nas da mi otvaramo vrata dobro. Kad pozitivno usmjeriš ljudi, kad u svojoj okolini, u svojoj porodici, pa se niste skupljali, pa se sad skupite jednom u mjesecu, jednom u dva mjeseca, ti si bio, jel, otključio si vrata dobro ljudi. A drugo je, mevali paša, da te Allah tebe i meni počasti da budemo katanci, da. Kad si ti ja tu odmah kata da se navratimo zla, ne mogu se otvrti. I Resulullah je upozorio, kaže, kako će vaše biti stanje kada budete ostavili naređivanje, dobre odvraćanje od zla. Kaže, ja Resulullah, znači li mi to nekada ostati, kaže, i gorije će biti. Kaže, šta će gorije biti? Kaže, kejfe bikum ida emertum bil munkeri wa nehejtum anil ma'ruf. Kaže, kako će vaše stanje biti kada budete naređivali zlo, a odvraćali od dobro. Ja molim Allah za šanu da nas počasti da budemo čestiti.